da je očigledno da se Srbija u ovom trenutku očima Sjedinjenih Američkih Država pre svega, barem zvanične administracije u Vašingtonu, posmatra kao ključni faktor stabilnosti, odnosno da će od onoga šta budu dalje akcije i potezi koje Srbija povlači, zavisiti i stabilnost ili potencijalno nestabilnost na Zapadnom Balkanu. Saradnja sa Sjedinjenih Američkih Država i Srbije je u prethodnih nekoliko godina postigla verovatno najviši nivo u nekoj savremenoj istoriji koju imamo između Beograda i Vašingtona. I sa usmerenjem spoljne politike i sa porukama koje šalje i ministar spoljnih poslova na kraju krajeva, čini mi se da postoji jedna trajektorija daljeg razvoja partnerskih odnosa između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Srbija se Vašingtonu pokazala kao pouzdan partner u pitanjima poput pitanja dijaloga i nečega što jeste deeskalacija situacija u kojima imamo jedan povišeni nivo tenzije i rekao bih da ako u Srbiji potencijalno i vide neki izvor nestabilnosti, Vašington to rešava na taj način što će pružiti punu podršku da ostane u poziciju koja to ona jeste, a to jeste neko ko obezbeđuje u regionu stabilnost,